s druge strane murdžilu koji je zasmrdio, murdžilu džehmizam i ne znam kako bi ga još i nazvao, nevjerstvo naravno, velikog tipa, veliki kufr u mišljenju da je propis iz ovih ajeta koji ne sude po onom što Allah objavio, oni su kafiri, da se time misli kafiri maloga kufra, odnosno to je samo kufr ispod kufra, odnosno nije to kufr na koji vi mislite, sve pripisano navodno Ibn Abbasu, ili nije to kufr onoga ko ne vjeruje Allaha sudnji dan i slično. Pa onda praktično da nema na polju sudstva, oni misle i oni tako zagovaraju, ljudi lažne selefije, ljudi koji su veliku štetu nanijeli i nanose ovoj vjeri. Za njih ne postoji, dok god čovjek vjeruje da je Allah pravedan i da je Allahov zakon i sud ispravan i bolji od tagutskog suda, oni se mogu zaklinjati na slijedjenje ustava, oni mogu donositi zakon, nositi one perike, one grive na svojim glavama, oni mogu lupati onim maljevima, oni mogu ljude zbog 10 ubistava osuđivati na 10 godina robije umjesto na smrtnu kaznu, oni mogu ljude zbog bluda, mislim, ne postoji kazna za blud. Ne da nije smrtna, ona ne postoji u nevjeričkim demokratskim društvima, kazna za blud i za pederluk, ošto ne postoji nikakva, ni čvrda u glavu. Oni mogu, dakle, suditi tako, čitavog života se kunući i sudeći sve dok u suštini znaju da su oni grešni, a da mi je znat ko su ti koji se osjećaju grešnim tamo. Kad muftija, čovjek muftija, govori glasanje obaveza. Ne kaže moramo, molit ćemo Allaha da nam oprosti, grozno djelo činimo, ali se nadati da možda zbog situacije u kojoj smo, nadam se da nam može biti oprošteno. Naravno i to je batil, ali eto na taj način uđe sa nekom rezervom, brinući o svom islamu i islamu ljudi kojima popuje, taman popuje, on kaže obavezno je glasati, ne uzbilo. Dobro, da svedemo priču za ta dva ekstrema, dok kod Havariđa po pitanju sudstva nema opravdanja i ne može kufr izbeći, kod murdžija, odnosno ovih džehmija, u sudstvu zakonom mimo Allahovog zakona i vladanju njime nema širka i nema kufra i nema tagutijeta, radi šta god hoćeš. Tek kad budeš rekao da je Allahov zakon neprikladan, da on ne valja, tek tada je to nevjerstvo.